Sigurno ste čuli za DVD, Wi-Fi ili Bluetooth. Međutim, da li znate šta im je zajedničko? Zajedničko im je da su DVD forum, Wi-Fi alijansa i Bluetooth Special Interest Group organizacije za standardizaciju. Savremeni moderni život nije moguć bez standarda. Međutim, standardi u našem svakodnevnom životu nisu vidljivi. Standarde uglavnom koriste organizacije i kompanije koje proizvode proizvode i pružaju usluge. Današnji globalni svet i globalno poslovanje nije moguće bez standarda. Važno je razumeti da standardi omogućavaju ulazak na tržište, ali i sprečavaju ulazak na određeno tržište. Postoji krilatica koja se često može čuti u oblasti standardizacije, a to je ko ima standarde, ima i tržište. Kurs Standardizacija 1 namenjen je polaznicima koji će u ovom predmetu obrađivati poslovne aspekte savremene standardizacije. U ovom predmetu obrađivat ćemo različite sisteme standardizacije kao što su sistemi standardizacije Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, Ruske Federacije i Kine. Sa druge strane, razmatrat ćemo savremenu arenu standardizacije u kojoj standarde razvijaju brojne organizacije, kompanije, profesionalne i poslovne asocijacije, forumi, ali i formalne organizacije za standardizaciju. Zbog toga, u današnjem globalnom poslovanju veoma je važno razumeti svet standardizacije i pratiti njegov razvoj. Studenti odseka za menadžment kvaliteta i standardizacije imaju priliku da steknu znanja i da razumeju ovaj magični, dinamični i novi svet.